Opštinski odbor Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milići poziva vas na centralnu tribinu za predstojeće lokalne izbore koja će se održati 23. septembra u nedjelju u Domu rudara u Milićima u 16:30. Tribini će prisustvovati Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a, najuže rukovodstvo stranke, kandidat za načelnika opštine Milići i kandidati za odbornike u Skupštini opštine Milići. Opštinski odbor Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milići poziva vas na centralnu tribinu za predstojeće lokalne izbore koja će se održati 23. septembra u nedjelju u Domu rudara u Milićima u 16:30. Tribini će prisustvovati Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a, najuže rukovodstvo stranke, kandidat za načelnika opštine Milići i kandidati za odbornike u Skupštini opštine Milići.